Dobar dan, naša današnja lekcija je lopta. Da bismo objasnili šta je to lopta, a šta sfera i kako one nastaju, krenut ćemo od već poznatih pojmova. Na proizvodnom krugu K sa centrom u tački O poluprečnika R uočimo dva međusobno normalna prečnika A, B i CD. Prava O određena prečnikom CD je simetrala kruga K. Ako zarotiramo polukrug CAD oko prave O, svaka njegova tačka opisat će kružnicu sa centrom na pravoj O, a svaka od tih kružnica ležat će u ravni normalnoj na pravu O. Primjećujete da tačka A opisuje kružnicu poluprečnika OA ili poluprečnika R, dok sve ostale tačke polukruga CAD opisuju kružnice čiji su poluprečnici manji od R. Polukružnica opisuje površ koja se naziva sfera. Poluprečnik polukruga je i poluprečnik sfere, a središte prečnika je i centar sfere. Sada možemo da definišemo da je sfera skup svih tačaka u prostoru koje su jednako udaljene od jedne fiksirane tačke. Ta fiksirana tačka naziva se centar. Poluprečnik sfere je rastojanje bilo koje tačke sfere od centra sfere, dok je prečnik duž koja spaja dvije tačke sfere i prolazi kroz centar. Važi da je prečnik 2 puta veći od poluprečnika. Dakle, sfera je zatvorena površ koja dijeli prostor na dvije oblasti, od kojih je jedna ograničena, unutrašnjost sfere, a druga neograničena. Lopta je tijelo u prostoru ograničeno sferom. Možemo da kažemo i da je lopta unija sfere i unutrašnjosti sfere. Centar i poluprečnik sfere ujedno su i centar i poluprečnik lopte koju ona određuje. Presjek ravni lopte je prazan skup ukoliko je rastojanje ravni od centra lopte veće od dužine poluprečnika lopte. Tačka ukoliko je rastojanje ravni od centra jednako dužini poluprečnika lopte. I krug ukoliko je rastojanje između ravni i centra lopte manje od dužine poluprečnika. Mi ćemo sada posmatrati presjeke lopte i ravni čije je rastojanje od centra manje od poluprečnika. Takvi presjeci su uvijek krugovi. Ako presječna ravan prolazi kroz centar lopte, dobija se takozvani veliki krug lopte. Poluprečnik velikog kruga jednaki poluprečniku lopte. Podsjetit ćemo se i formula za računanje površine i obima kruga. Površina kruga računa se r na kvadrat pi, a obim kruga je 2r pi, gdje je r poluprečnik tog kruga. Površina lopte računa se po formuli p je jednako 4 puta r na kvadrat pi, dok se zapremina računa po formuli v je jednako 4/3 r na treću pi. Od lopti za igru do onih u prirodi, lopte se nalaze svuda oko nas. Čak i mnoge savremene građevine svojim oblikom podsjećaju na loptu. Sada ćemo raditi nekoliko zadataka. Prvi zadatak. Lopta se kotrlja pravolinijski, bez klizanja. Ako se obrne 10 puta na putu dužine 628 cm, izračunaj površinu i zapreminu te lopte. Pri pravolinijskom kretanju, prilikom jednog obrtanja lopte, ta lopta će preći dužinu puta koja je jednaka njenom obimu. Samim tim, dužina puta koju pređe prilikom 10 obrtanja bit će jednaka 10 puta obimu. Znači, 10 obima je jednako 628 cm. Treba izračunati površinu i zapreminu te lopte. Prvo ćemo da izračunamo koliki je obim te lopte. Pošto znamo da je 10 obima 628, obim lopte će biti 62,8 cm. Sada iz obima možemo lako da izračunamo njen poluprečnik. Mi znamo da je obim kruga jednak 2 puta r puta pi, pa je onda kad uvrstimo 62,8 cm jednako je 2 puta r puta pi, a znamo da je
pi jednako 3,14, dobijamo da je poluprečnik jednak 10 cm. Sada nam je jednostavno izračunati i površinu i zapremninu lopte. Površinu računamo preko formule za površinu lopte, P je jednako 4R na kvadrat pi i dobijamo da je P jednako 400 pi centimetara kvadratnih, a V je jednako 4/3 R na treći pi, pa je V jednako 4000 pi kroz 3 centimetara kubnih. Drugi zadatak. Lopta je presječena sa ravni koja je od centra udaljena 5 cm. U presjeku je dobijen krug površine 144 pi cm kvadratnih. Izračunati površinu i zapremninu te lopte. Prvo ćemo zapisati podatke koje imamo iz zadatka. Znači, površina malog kruga je 144 pi cm kvadratnih, a udaljenost centra lopte od tog kruga je 5 cm. Zatim ćemo da nacrtamo sliku. Znači, ovo bi bio veliki krug, mali krug. Označit ćemo centar lopte i centar malog kruga. Ovo je poluprečnik malog kruga. Rastojanje od centra do malog kruga jeste zapravo rastojanje od centra lopte do centra malog kruga. Ono što je jako važno jeste da rastojanje od centra lopte do bilo koje tačke na sferi jednako je njenom poluprečniku. Pa ukoliko ovako označimo poluprečnik, dobijamo jedan pravougli trougao i mi samim tim možemo da primijenimo Pitagorinu teoremu. Ali prije toga izračunat ćemo prvo poluprečnik malog kruga. Poluprečnik malog kruga računamo iz formule za površinu kruga, P je jednako R na kvadrat pi, pa ćemo dobiti da nam je R malo jednako 12 cm. R malo ili R1, znači poluprečnik malog kruga. Zatim ćemo primijeniti Pitagorinu teoremu. R na kvadrat, znači to je poluprečnik lopte, jednak je R1 na kvadrat plus D na kvadrat. R na kvadrat je jednako 12 na kvadrat plus 5 na kvadrat i dobijamo da nam je poluprečnik lopte jednak 13 cm. Kad imamo poluprečnik lopte, lako nam je izračunati i površinu i zapremninu te lopte. Površinu računamo preko formule za površinu, P je jednako 4R na kvadrat pi i dobijamo da nam je P jednako 676 pi centimetara kvadratnih, a zapremnina je jednaka V je jednako 4/3 R na treći pi, pa dobijamo da je V jednako 8788 pi trećina centimetara kubnih. Nadam se da je ovo bilo jasno. A sada jedan zadatak za vas. Pretpostavimo da je Zemlja lopta. Kažem pretpostavimo jer je matematičkim mjerenjima utvrđeno da nije lopta u matematičkom smislu, ali se ipak u mnogim razmatranjima to podrazumijeva. Vaš zadatak je da, ako znate da je površina Zemlje 510.072.017 km kvadratnih, izračunate njenu zapremninu i dužinu ekvatora. To bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji.